Assalamu alaikum i dobroveče, pratite vijesti. Potpisani ugovori u oblasti poduzetništva. Općina Kakanj realizira nove infrastrukturne projekte. Iz Visokog ispraćeni posmrtni ostaci žrtava genocida u Srebrenici. Čamil Duraković izdao knjigu Zaboravljeno obećanje. Danas su u općini Kakanj potpisani ugovori sa 18 kakanjskih poduzetničkih subjekata, koji zapošljavaju novih 29 radnika kroz općinski podsticajni projekat sufinansiranje troškova zapošljavanja radnika u skladu sa potrebama poduzetnika i obrtnika sa područja općine Kakanj. Danas smo potpisali ugovore sa 18 privrednih društava, ukupno 29 novouposlenih kakanjaca, kakanjki. Vjerujem da će oni naći svoje mjesto u našim kakanjskim firmama, da će se pokazati kao kvalitetna radna snaga, kvalitetni radnici i gdje će ostati dalje raditi u tim firmama. Općina Kakanj naravno i dalje ostaje partner i tim i svim drugim privrednim društvama na području naše općine sa svim poticajnim mjerama koje smo radili i do sada, koje ćemo raditi i u buduće. Vrijednost ovog projekta koji potpisujemo danas je 80.000 konvertibilnih maraka, zajedno sa onim od juče i prekuće to je 250.000 konvertibilnih maraka u ova tri dana ugovora koje smo potpisali sa našim privrednicima, privrednim društvima i sa novo osnovanim privrednicima i privrednim društvima općine Kakanj. U mjesnoj zajednici Kakanj 1 u ulici ZPO počeli su radovi na rekonstrukciji ceste. Vrijednost radova je 24.818 konvertibilnih maraka. Projekat finansira općina Kakanj, a radove izvodi kakanjska građevinska firma Trgošped. Iako se radi o dionici od tek nekoliko stotina metara na asfaltiranje iste, čekalo se cijelu deceniju. Ovo novo naselje iznad takozvanog Poleta broji desetak domaćinstava, odnosno porodica koje su se na ovaj lokalitet doselile iz kakanjskog sela Hausovići, koje je iseljeno uslijed klizišta. Prilikom elementarne nepogode u selu Hausović 2006. godine došlo je do raseljavanja dio naselja koji je doseljen 2011. u ovo naselje iznad Poleta ZPO. Većinom su porodice Tursuma koji su raseljeni odosko i tada je opština, tada 2011. trebao se uraditi asfaltni put koji nije do dana današnjeg urađen. Evo, trenutno vidite da se radi, znači 10 kuća je tu u potezu iznad Poleta, znači cirka nekih 70-80 ljudi, znači značajan je put. Općina Kakanj je financijer projekta, a ukupna vrijednost radova je blizu 25.000 konvertibilnih maraka. Put je slijepi, znači ide tamo otprilike 150 metara i nema dalje. Zahvalni smo, općina je izdvojila sredstva da kažem, znači zahvalni smo opštini i ja kao predsjednik, doduše bivši i mještani ovog dijela naselja. Znači, na mjesnoj zajednici Kakanj 1 ostalo je samo još jedan asfaltirani put, to je na potezu Borova u Barama. Nadamo se da će biti on riješen. Za mještane ovog naselja realizacija ovog infrastrukturnog projekta od velikog je značaja. Saobraćanje, odnosno korištenje ovog puta na bilo koji način, automobilom ili pješačenjem, bit će olakšano. Mještani su zahvalni prvenstveno predsjedniku mjesne zajednice, a onda i općinskim vijećnicima koji su doprinijeli izgradnji i asfaltiranju ove dionice. Tužna kolona s tabutima 19 srebreničkih žrtava koje će 11. jula ove godine biti ukopane u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari ispraćena je jutros iz prostorija javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko. Prije polaska kolone, porodice žrtava i građani Visokog molitvama i polaganjem cvijeća na tri kombija su odali počast i ispratili posmrtne ostatke žrtava genocida iz 1995. godine. Genocida u kojem su jedinice pod komandom haškog osuđenika Ratka Mladića u masovnim ubistvima na više lokacija na području Srebrenice ubile više od 8.000 Bošnjaka. Među prvima je na ispraćaj srebreničkih žrtava stigla Raifa Musić iz Vlasenice, a trenutno sama živi na području Visokog. Danas smo došli ovdje da ispratimo ove naše lijepe šehide, naše kočice, jer je imao i muž u Potočarima ukopan 2005. Musić Mehdin.
ošestočlani porodci iz naše kući. Samo smo preživjela ja i moja čerka. Nažalost, po tradiciji postaje zapravo tradicija, a posljedica je monstruoznosti zločina, postaje tradicija ovaj ispraćaj iz grada Visokog, posmrtnih ostataka žrtava, uglavnom opet nekompletnih koje su ekshumirane u proteklom periodu, uglavnom i sekundarni grobnica na području Kamenice, Čančara, Snagova, Liplja i mnogi drugih grobnica. Elvir Špiodić je u ime organizatora ispraćaja žrtava iz Visokog kazao da je o genocidu u Srebrenici teško govoriti, ali da je još teže i opasnije šutjeti o tome. Srebrenica je možda za neke samo riječ, ali vjerujte, za neke to je jedan cijeli život. Doživljaj i događaj su sasvim različita dva pojma i ne mogu biti isto. Dakle, događaj i doživljaj ne mogu biti isto i hvala onima koji to razumiju. Hvala svima vama i svima onima koji su danas uz nas, koji su sve ove godine bili podrška porodicama žrtava i koji su na bilo koji način pridonijeli da se Srebrenica pamti i da se ne zaboravi. A to je u stvari moralna obaveza svakog čovjeka koji u sebi ima elemente ljudskosti. Iz Visokog je danas ispraćeno 19 žrtava genocida koje su prije 26 godina brutalno ubijene. Mi smo danas ovdje da dijelimo bol, jer je ona još uvijek svježa. Ovdje smo da pošaljemo poruku svijetu da genocid i zločince koji su ga počinili trebaju i moraju biti kažnjeni. Ovdje smo da se zna da je istina naša snaga, a da je pravda naša sudbina. U memorijalnom centru Srebrenica Potočari do sad su ukopane 6652 žrtve genocida počinjenog u julu 1995. godine, dok je na drugim lokacijama, a prema željama porodica žrtava, ukopano još 237 žrtava genocida. Još uvijek se traga za oko 1000 žrtava genocida. U znak sjećanja na genocid počinjen u Srebrenici, Ćamil Duraković izdao je knjigu Zaboravljeno obećanje, čiji su recenzenti akademik Esa Duraković i profesor Hariz Halilović. Autor o knjizi govori kao živi sudionik koji je preživio genocid u Srebrenici i kao neko koji je u posljeratnom periodu upravljao ovim gradom. Knjiga je nastala kao produkt dugogodišnjeg rada autora Ćamila Durakovića, odnosno onoga po čemu se on sjeća prije, ali i poslijeratnog perioda Srebrenice i njene okoline. Fokus u knjizi je stavljen na njegov povratak u Srebrenicu, poslovni angažman kao prvog čovjeka Srebrenice, ali i dugogodišnju borbu da svom gradu i narodu vrati barem djelić dostojanstva i pravde nakon genocida. Iznevjereno ili zaboravljeno obećanje upozorenje je svima onima koji mogu popraviti stanje u Srebrenici, da još uvijek imaju vremena da to i učine. Ova knjiga je prije svega moj doprinos kulturi sjećanja, ali isto tako i upozorenje da blagovremeno, ukoliko se ništa ne učini, ja nemam, ne samo ja, nego u razgovoru sa ljudima sa kojima živim ovdje svakodnevno, bojim se da mi neku perspektivu i budućnost ovdje nemamo. Srebrenica, zaboravljeno obećanje je naslov koji je imao sam neki dilema, bilo je tu između iznevjerenog i zaboravljenog obećanja i onda sam se odlučio na zaboravljeno tek tako da upozorimo sve one koji mogu donositi odluke i mijenjati stvari u životima ljudi, posebno povratnika, da na neki način ih ne optužimo da su nas iznevjerili, jer im još uvijek dajemo šansu da neke stvari poprave. Knjiga ima 6 poglavlja da bi olakšao čitaocima, dakle na knjizi sam samo radio 3 godine,
Dakle, to je projekat za mene bio, jer sam precizno htio da ukratko, jer kada radite ovdje svakodnevno u Srebrenicu, onda imate različita pitanja ljudi, šta žele znati, koliko žele znati. Onda sam ja to sve pokušao nekako sumirati na jedno mjesto, da na 200 stranica, od tačnije 208 sa recenzijama, kažem sve ono što bi sutra, kada bi me neko pitao šta ja imam reći o Srebrenici, ja bi mu dao ovu moju knjigu. Sam autor se, kako su to naveli kritičari, detaljno, argumentirano i samokritično upušta u analize bitnih momenata predratne, ratne i poslijeratne Srebrenice. U prvom dijelu govori o dijelu centralne Bosne. Zatim dolazi period kada su Srebrenicu proglasili zaštićenom zonom Ujedinjenih nacija, a onda o 1995. godini kada je kao takva zaboravljena od svih i na kraju o samom autoru kako je doživio Srebrenicu nakon povratka iz Amerike 2005. godine. Sam povratak u ovaj entitet koji se zove Republika Srpska je ta podređeno svakoga onoga ko ne pripada srpskom narodu, jer sam naziv je ekskluzivitet jednog naroda. I onda su zaboravili da danas Čamil, koji je kao žrtva, dakle 95. godine, bio dječak od 16 godina i preživio, šeta se u istom gradu, ulicama grada, gdje se još uvijek osuđeni ili optuženi ili neoptuženi ratni zločinci šetaju tim istim gradom, gdje se još uvijek pjevaju četničke mrziteljske pjesme, gdje se pjeva i likuje o ratnim zločincima koji su presuđeni u Hagu. Dakle, to je to moje upozorenje, da ukoliko svaki taj period kada smo zaboravljeni bude zaboravljeni sada, bojim se da će oni, dakle, koji su 90. godina provodili ideologije genocida i protjerivanja Bošnjaka sa ovih prostora, u stvari i uspjeti. Dakle, još vremena postoji, ja želim biti optimista, svoj život sam posvetio ovdje, iako sam mogao birati, to je sve ovdje zapisano, ali bojim se da konačno, ukoliko ne budemo svi zajedno stali u zaštitu tih elementarnih ljudskih prava, oni koji su preživjeli, čiji potomci su danas ovdje živi, a čiji su preci ubijeni i leže u ovom memorijalnom centru, onda ćemo zaista biti u velikom problemu, i ne samo da će država doći u pitanje na ovom prostoru, nego očito da ni drugi prostori neće biti pošteđeni, jer je ovdje dokazana genocidna namjera, a ne teritorijalni genocid, kako to ja objašnjam. Čamil Duraković je knjigu napisao kao doprinos kulturi sjećanja, a prema njegovim riječima svaki čovjek koji je preživjeo genocid trebao bi bar ispričati svoju priču, ako ima mogućnost i zapisati je. Samo na taj način moguće je sadašnjim mladim ljudima, ali i budućim naraštajima, ispričati i pokazati šta se dešavalo u periodu od 1992. do 1995. godine u Bosni i Hercegovini, Srebrenici i svim drugim mjestima u kojima su stradali brojni nevini Bošnjaci, muslimani. Ugovor o podršci projektu Regionalni vodovod Plava voda potpisan je danas između Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine i Plava voda Travnik, a u svrhu učešća fonda u realizaciji sporazuma o zajmu između Bosne i Hercegovine i Razvojne banke Vijeća Europe u iznosu od 11 miliona eura. Riječ je o projektu ukupne procijenjene vrijednosti 50 miliona konvertibilnih maraka, za koji je vlada Federacije Bosne i Hercegovine 2013. donijela odluku o utvrđivanju javnog interesa, a za čiju realizaciju je planirano osiguranje sredstava iz kreditnih aranžmana ugovorenih sa međunarodnim financijerima, i to sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Razvojnom bankom Vijeća Europe, vrijednosti od po 11 miliona eura. Predstavnici USAID-a Diaspora Invest održali su sastanak sa nadležnjima općine Zavidovići. Povod održanog sastanka je raspisani javni poziv za pružanje tehničke podrške zainteresovanim jedinicama lokalne samouprave u cilju unapređenja saradnje sa Diasporom na lokalnom nivou. Kroz navedeni javni poziv općina Zavidovići planira realizovati i druge aktivnosti po pitanju iseljeništva, kako bi se stvorili uslovi za uključivanje dijaspore u društvene, rekreativne, kulturne i druge tokove kojima bi se stvorili uslovi za saradnju. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirnes Bašić razgovarao je s vlasnikom grupacije HIFA Oil i članom organizacionog odbora Udruženja privrednika Biznis centar Jelah Tešanj i Zudinom Ahmetlićem o organizaciji 16. sajma privrede Tešanj BiH,
koji će se održati od 23. do 26. septembra. Sajam privrede u Tešnju trenutno je najveći privredni sajam u Zeničko-Dobojskom kantonu i jedan od najvažnijih privrednih događaja u Federaciji Bosne i Hercegovine. U okviru svojih planskih aktivnosti pripadnici specijalne policijske jedinice Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona su na platovu planina Bjelašnice i Visočice u saradnji sa pripadnicima Federalne uprave policije obavili trening brzinskog savladavanja terena u ekstremnim uvjetima te pružanje pomoći povrijeđenom licu uz helikoptersku podršku. Ciljevi treninga bili su provjeriti spremnost pripadnika specijalne policijske jedinice da u ekstremnim uslovima visokih temperatura, velike nadmorske visine, usiljenog i brzog savladavanja terena, primjene taktičke vještine za pretragu terena te pruže prvu medicinsku pomoć. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.